Hipersonične rakete Kinžal, koje lete do 12 puta brže od zvuka, više neće nositi i lansirati samo avioni MiG-31K, već i Suhoj-34, odlučio je ruski vojni vrh. Na prvi pogled ne previše značajna promjena ipak može imati uticaja na dalji tok rata u Ukrajini, ocenjuju vojni analitičari. Aviona MiG-31K nema mnogo i više se ne proizvode, već se samo postojeći modernizuju. Istovremeno, lovaca Suhoj-34 ima znatno više, a i dalje se serijski proizvode. Osim toga, to je ruski taktički presretač sa najvećim doletom. Moskovski vojni ekspert Aleksandar Bartoš naveo je da je jedan Suhoj-34 već koristio hipersoničnu raketu Kinžal, dejstujući u vazdušnom prostoru Ukrajine. Bartoš dodaje da će Kinžale nositi i strateški bombarderi Tupoljev 22M3. Prema zvaničnim podacima Ministarstva odbrane Rusije, Kinžal je u maju ove godine u Kijevu potpuno uništio radar i 5 lansera američkog PVO sistema Patriot. Specijalizovani američki list Military Watch ocenjuje da će Kinžali pod krilima Suhoja 34 izmeniti mnogo toga u savremenim i budućim borbenim dejstvima, prenose agencije i Kurir RS.